mesto pred nama, nadmetanje Vlade Ilić, trka je puštena. Na čelo ide Wilmer McLean, legionar Srb sa leve strane Wilmera McLeana. Wilmer McLean ostaje na drugoj poziciji. Legionar Srb preuzima lidersku poziciju. Wilmer McLean na drugom mestu, dužinu i po iza, potom dve dužine pa Pompea Fiore. Sa njene leve strane je Trailhawk, to je crvena maca Trailhawka, dok njih stiže Hearts on Fire. Hearts on Fire izbija na drugo mesto, na čelu ove trke Legionar Srb, na drugoj poziciji Hearts on Fire, na trećoj poziciji Wilmer McLean, na četvrtoj poziciji Trailhawk, na petoj poziciji je Auensir, prvi korbač opomena za Wilmera McLeana. Dužina i po prednosti, dužine 1/4 na sedlu Legionaru Hearts on Fire Miran Marcello-Belli. Trku vodi Legionar Srb, na drugoj poziciji je Hearts on Fire, na trećoj poziciji je Trailhawk. Trku vodi Legionar Srb. Na čelu ove trke Legionar Srb, na drugoj poziciji je Trailhawk, na trećoj poziciji Pompea Fiore, beži Legionar Srb. Digao je Pičperović na Pompeu Fiore, poslednji napad Pompea Fiore iz ultra. Legionar Srb ili Pompea Fiore, Legionar ili Pompea. Očitat ćemo gusto. Treća pozicija Trailhawk, četvrta pozicija Auensir, peta pozicija Hearts on Fire, šesta pozicija